Prethodna dva dana imao sam priliku da razgovaram sa kolegama u Španiji, sa ministarkom Robles i sa generalnim direktorom za naoružanje admiralom Gomezom o našoj zajedničkoj saradnji i o mogućnostima napretka razvoja odnosa između naše dve vojske. Ono što mi je izuzetno bilo važno je da vojno-tehnička saradnja, saradnja u oblasti odbrambene industrije bude intenzivna i kroz razgovor o konkretnim projektima koje ćemo nastaviti u Beogradu. Imao sam priliku da čujem i pozitivne stavove ministarke Robles, kao i naravno kolega iz vojno-tehničke saradnje iz vojno-tehničkih instituta. I drago mi je da vidim da naši stručnici imaju šta da ponude, da imamo znanje koje se pokazuje veoma korisno u ovakvim momentima i naravno da smo razvili određene projekte koji danas mogu biti komplementarni sa Španskom. Takođe imali smo priliku da čujemo naravno i principijalni stav Španije koja podržava Republiku Srbiju, podržava naš stav vezan za našu južnu pokrajinu Kosovo i Metohiju i Španija kao država članica Evropske unije i država koja je članica NATO može u velikoj meri da igra značajnu ulogu da pomogne da Srbija očuva bezbednost u svojoj južnoj pokrajini i naravno da zaštiti srpske narode. Razgovarali smo i o treningu naših padobranskih jedinica koji će se odvijati ovde u Španiji, ali naravno i o razmeni znanja i iskustava u oblasti vojne saradnje i ja očekujem naravno da tokom ove godine intenziviramo sve ovo sa Špancima i naravno da tokom godine imamo i posetu ministarke Rubu Sudova.